Milka Stojanović, operska pevačica, debitovala je 1960. u Narodnom pozorištu. Od 1967. bila je nekoliko godina u Metropolitan operi u Njujorku, a kasnije ponovo u Narodnom pozorištu do 1993. Tokom karijere odigrala je mnoštvo glavnih sopranskih uloga u skoro svim velikim operama. Dobitnica je brojnih nagrada. Oktobarska nagrada grada Beograda, 2 nagrade Narodnog pozorišta, nagrada Narodnog pozorišta za životno delo, 4 spomen plakete grada Beograda, nagrada Saveza kompozitora Jugoslavije Zlatna lira za interpretacije dela domaćih autora. Časopis Opera News iz Njujorka dodelio je nagradu Golden Voice na osnovu mišljenja stručne javnosti i operske publike, čime je svrstana u 4 najlepša glasa 20. veka. Međunarodni biografski centar u Cambridgeu uvrstio ju je 1997. godine u enciklopediju Ko je ko u muzici.